Opština Stara Pazova nastavlja saradnju sa nemačkom pokrajinom Baden-Virteberg i sa ISVA institutom Univerziteta u Stuttgartu sa kojima uspješno napreduju projektu izgradnje postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Danas je bilo reči o novom projektu analize vode Dunava u delu gdje se izlivaju otpadne vode i koji će biti kompatibilan sa prethodnim, a našoj opštini će pružiti bolju preglednost po pitanju ekologije i zaštite životne sredine. Nalazimo se pred pripremom aplikacije za konkurisanje kod evropskih strukturnih fondova za finansiranje samog projekta. U izradi je sada feasibility studija koja prethodi generalnom projektu prečistača i biogas postrojenja. Mi smo na putu da rešavamo sve ekološke probleme sa evropskim novcem i da osvojimo ta sredstva koja su u ovom slučaju bespovratna i rešavamo jedan veliki ekološki problem koji čeka manje više celu Srbiju. Jedan podatak je da se u Srbiji na današnji dan tretira negde oko 10% otpadnih vode. Trebamo da se zapitamo gde one završavaju, ali Stara Pazova želi to da reši, možda pre mnogih drugih opština, ali mi u svakom slučaju vodimo računa o našem poslu. Prezentaciju su održali Jovana Huseman, predstavnik instituta ISVA, dr. Beget Šlihtih i dr. Bedram Puh sa Univerziteta u Stuttgartu. Jovana Huseman je istakla da je saradnja opštine Stara Pazova i instituta ISVA na prvom projektu odlična, što doprinosi bržoj realizaciji istog. Pošto znamo da opština Stara Pazova i Inđija dele zajednički kolektor i da se otpadna voda bez prečišćenja ispušta u reku Dunav, tako da se prvim projektom vršio jedan presek stanja i dala ideja kako bi mogao da se reši ovaj problem otpadnih voda, da li kroz jedno decentralizovano postrojenje ili kombinacija sa decentralizovanim uz energetsku proizvodnju kroz jedno biogas postrojenje koje bi služila da se delimično smanji energetski zahtev postrojenja za tretman otpadnih voda. Kao sljedeći korak, radi se merna kampanja koja je trenutno u toku i počela u junu 2014. godine, završava se u decembru, krajem decembra 2014. godine. Ideja je da se da tačan presek stanja. Evropska komisija trenutno priprema jedan novi program saradnje, internacionalne saradnje u oblasti Dunavskog sliva. Do sada je taj program bio samo za jugoistočnu Evropu, međutim sada se širi na ceo Dunavski sliv, odnosno koncentracija Dunavski sliv. I mi tu kao ISVA institut pri Univerzitetu u Stuttgartu imamo ideju da okupimo veći broj partnera koji bi radili na tematici zaštite životne sredine, gdje bi opet tema bila upravljanja vodama. I tu vidimo Staru Pazovu, uopšte Staru Pazovu kao značajan partner, jer prethodna saradnja koja je ostvarena i rezultati koji su dobili iz prethodnih projekata mogu da služe kao značajna baza za buduću saradnju, odnosno ulaz za takvu vrstu projekta. Ovaj projekat vrši analizu organskih mikropolutanata. To su supstance koje potiču iz domaćinstva, različitih, znači sintetički proizvod i tako dalje. I nas ovim projektom interesuje koje su to koncentracije tih mikropolutanata kojim otpadnim vodama dolaze u reku Dunav, odnosno ispuštaju se. I oni vrše određeni uticaj na organski živi svet u reci Dunav. Tako da nas interesuje kako je njihova koncentracija i kakav je recimo poređenje recimo u reci Dunav, u bazenu reke Dunav od izvora do ušća, kako je njihova koncentracija. Realizacijom ovih projekata opština Stara Pazova će biti jedna od prvih u našoj zemlji koja će rešiti gorući ekološki problem ne samo u našoj zemlji, već i šire. Prezentaciju su pratili predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović, njegovi bliski saradnici, zatim predstavnici Odeljenja za komunalne delatnosti i Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj.